Klasan je titulu osvojio na prvenstvu koje je juče završeno u Staroj Pazovi jer je u 7 kola osvojio 6,5 poena. Drugi je bio Milan Skoko sa 5,5 poena, po 4,5 osvojili su Miloš Stanković, Ivković i Vuković, dok je Vukašin Grčić sakupio 4 poena i oni su dobili novčane nagrade koje je obezbedila opština Stara Pazova. Želim da kažem da je turnir bio vrlo dobar. Veoma je borben bio, samo šteta što nije bilo više igrača kao što je bilo prethodnih godina. Lako sam bio prvi, ali moram da priznam da nisam najbolje baš igrao, jer sam u nekim partijama iz jednake pozicija dobijao. A u jednoj partiji koji sam bio totalno izgubljen sam se neverovatno izvukao i čak i dobio. U poslednjem 7. kolu Klasan je remizirao sa Milošem Stankovićem, a podelom poena su završene i partije Skoko Ivković, Vukašin Grčić protiv Radulovića, a remizirali su i Moldovanović i Lazić. Pobede u poslednjem kolu su ostvarili Jovan Vuković protiv Gajina, zatim Tomislav Tadić u meču sa Šubićem, Ilija Vuković protiv Meštrovića, kao i Goran Grčić protiv Kočijaševića, dok je Marija Stanković savladala Natašu Golubović. Prvenstvo je i ovoga puta bilo odlično organizovano. Sjajna je bila atmosfera, kao na nekim najvećim fudbalskim utakmicama, tako da sam morao često da intervenišem po pitanju publike koja je bila sjajna, ona sportska, i dolazila je u velikom broju. Bilo je veliki broj i dece koje se interesuju za ovaj šah. Naredne godine prvenstvo opštine 42. po redu održat će se u Vojki.